Nakon skidanja starog, dotrajalog crepa i cijele krovne konstrukcije na kući narodnog heroja Janka Čmelika u Staroj Pazovi, koja je sagrađena u prvoj polovini 20. veka, ovom zdanju pod zaštitom države bit će vraćen prvobitni izgled. Radovi se izvode u okviru projekta Pazova kuća za nas, koji finansira Pokrajinski sekretarijat za kulturu u iznosu od 1.780.380 dinara. Menjaće se čitav krovni pokrivač, stavlja se novi biber crep, čitav projekat je podržan od strane Pokrajinskog sekretarijata za kulturu i naravno opštine Stara Pazova, tako da eto u naredne tri nedelje će biti, nadamo se, do kraja privedeni radovi i kuća će znači dobiti onaj sjaj koji zaslužuje. Pored zamene krova na kući, radit će se i na pomoćnim objektima, kućici u dvorištu i na kotobanji, tako da će cijela jedna cjelina biti rekonstruisana. Ovo je nastavak rekonstrukcije koja je počela prošle godine sanacijom unutrašnjosti, što je podržala opština Stara Pazova i tom prilikom je, pored očuvane postavke vezane za narodno-oslobodilačku borbu, dopunjena i etnološka postavka sa slovačkom i srpskom sobom. Treba da se sačuva i lepo je što se to održava i što će ostati generacijama da imaju, da vide šta je nekad bilo i gdje je nekad živeo heroj Janko Čmelik. Zavičajna kuća narodnog heroja Janka Čmelika deo je turističke ponude opštine Stara Pazova.